poštovani časni oci, braći i sestre, gospodo hrišćanska, obratit ćemo se pesmom koja je naslovljena kao i moto našeg sabranja, to je kolevka i najveće prostranstvo. Većeg darano da budeš majka, ljudskom rodu darovano nije. Zato, majko, tebi pevam ovo, ljubav tvoja ko sunce me grije. Još u raju Adamu i Evi od Boga je ljudima rečeno: rađajte se i množite deco i bit će vam sve blagosloveno. Gospod sam je tebe odredio da na zemlji rađaš mu stvorenja, a da Hrista Marija ne rodi i mi bismo bili bez spasenja. Ti, Srbine, ako si domaćin, naučit ćeš i svojega sina da se danas ne samo sa puškom, već kolevkom brani dedovina. Dosta nam je ratovanja bilo, daj nam Bože sada blagostanja i da mesto uplakanih majki novorođenčadi samo glas odzvanja. Zapitaj se sada, srpski rode, jer kad budeš pred Gospoda stao, pitaće nas gde su nerođeni, on je gorko za njima plakao. Ne ubijaj u utrobi dete, na to pravo nikako ti nemaš, da li ćeš moći tad mirno da spavaš ili ćeš možda ipak da ga snemaš. Rađaj, majko, sinove i kćeri, da čuvaju srpstvo i hrišćanstvo i prenesi svakome ko ne zna, kolevka je najveće prostranstvo.